Transplantacija koštane srži ili matične ćelije hematopoeze je najkomplikovaniji visokospecijalizovani modalitet liječenja koji poznaje savremena medicina, pojašnjava načelnica Klinike za hematologiju i transplantaciju matičnih ćelija hematopoeze, profesorica doktorica Aida Arnautović-Čustović. Njen tim je u protekle dvije sedmice liječio dva pacijenta na ovaj način. Sad ove godine smo prvog pacijenta kojeg smo transplantirali u januaru, obolio je od multiplog mijeloma, liječen je kod nas godinu dana, kad su se stekli uslovi, za aferezu, prikupljanje ćelija i tako dalje. Mi smo to iskoristili i u januaru mu vratili. On je u petak, 15. dan od transplantacije, pacijent se oporavio i otpušten je kući. Drugi pacijent je pacijent koji je transplantiran u četvrtak, danas je ponedeljak, prije par dana, to je Hodgkinov limfom, mlad pacijent, također je urađena uspješna transplantacija, pacijent je stabilan, evo sad ga pratimo, ide sva ona terapija koja ide u ovom momentu. Univerzitetski klinički centar Tuzla je jedini klinički centar u Bosni i Hercegovini koji radi transplantaciju koštane srži kod pacijenata kojima je potreban donor matičnih ćelija. Naš problem je što mi nemamo ministarstvo zdravlja na nivou države i što mi kao takvi ne možemo potraživati od internacionalnog registra donore, tako ne možemo ni ponuditi, jer nemamo registra dobrovoljnih davalaca matične ćelije. Pacijenti koji ne nađu 100% podudarnog donora operaciji se moraju podvrgnuti van granica Bosne i Hercegovine. Još jedan od problema je što je hematološka dijagnostika i terapija izuzetno skupa, pa se tako mnogi lijekovi odobravaju na nivou Federalnog fonda solidarnosti, a za lijekove koji se ne nađu na spisku, pacijenti moraju sami osigurati novac. Nijedan doktor ne može samostalno liječiti malignu bolest, bila ona hematološka, nehematološka, to se liječi konzilijarno i onda mi naravno stručno preporučimo lijek. Međutim, mnogi pacijenti kupuju lijekove jer nisu ti lijekovi na listi, onda kad ne dobiju lijek idu na listu čekanja, što je nonsens da pacijenti koji boluju od malignih bolesti budu na listi čekanja. Lijekovi koštaju na desetine hiljada maraka. Posljednji lijek Cetris kojim se liječi Hodgkinov limfom i neki oblici non-Hodgkin limfoma koštaju oko 200.000 maraka. Uspješnost transplantacija urađenih na Univerzitetskom kliničkom centru Tuzla jednaka je onima u Europskoj uniji.